Počela je puna primjena zakona o planiranju i izgradnji koji predviđa donošenje građevinskih dozvola za manje od mjesec dana, s obzirom na to da je doneto svih 28 podzakonskih akata neophodnih za njegovo sprovođenje. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmjene i dopune zakona koji sada omogućava da se na jednom šalteru za 28 dana dobiju sve potrebne dozvole, dok će se za građevinsku dozvolu biti potrebno samo 5 dana, nasuprot do sadašnjem roku od 240 dana. O ovoj temi razgovarali smo sa Zoranom Krstićem, načelnikom Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne delatnosti, koji je za PIK kanal govorio o novinama ovog zakona. To podrazumeva izdavanje svih lokacijskih uslova, građevinske dozvole, upotrebne dozvole, sve na jednom mjestu kod jedne službe. To smo mi već uredili odavno jer mi već imamo certifikat od NALED-a za opštinu sa dobrim poslovnim okruženjem, tako da smo još tad regulisali taj deo i to u organizacijom smislu podrazumeva i izdavanje svih akata i primjena podneska na jednom šalteru. Mi već to imamo u uslužnom centru, šalter broj 9, koji radi za potrebe ovog organa, ove službe. Gradovima i opštinama u Srbiji ostavljeno je da najkasnije do 1. marta uvedu predviđenu objedinjenu proceduru izdavanja građevinskih dozvola. Najavljeno je da će do kraja 2015. godine biti uvedene i elektronske građevinske dozvole. Do 1.1.2016. godine može isto, ukoliko se izraditi softveri, može i do tada se izdaju elektronske forme, ali tu treba taj određeni period, tako da će do tog perioda ići i u papirnatoj formi, a već, kao što je rečeno u zakonu, sa 1.1.2016. godine, vjerovatno će se i opštine opremiti softverskom tom opremom i tako dalje, da će moći i elektronski da se vrši komunikacija između lokalne samouprave i svih nosioca javnih ovlašćenja. Primjenom zakona o planiranju i izgradnji građani više neće morati da šetaju sa jednog na drugi šalter, već će sada to raditi državna uprava.